Na teritoriji Republike Srbije je 29 upravnih okruga. Većina načelnika okruga prisustvovala je inicijalnom sastanku u Ministarstvu državne uprave i lokalne samouprave. Oni su ministru Aleksandru Martinoviću predočili sa kojim se problemima suočavaju u okruzima. Prema rečima načelnice Pirotskog upravnog okruga Dragane Tončić, najčešći problemi su tehničke prirode, a tiču se nabavke materijala za rad, inspektora i smešteni kapaciteti. Kao najveći problem u načelstvima je ističe Tončićeva nedostatak inspektora zbog prirodnog odliva i starostne granice. U našem okrugu u svakoj od inspekcija nedostaje bar po jedan inspektor. U ovom trenutku ostali smo u malte nebes poljoprivredne inspekcije. Izuzetno nam je bitan poljoprivredni inspektor koji kontroliše hleb i pecivo, znači osnovnu životnu namirnicu, inspektor koji kontroliše alkoholna i bezalkoholna pića, inspektor koji kontroliše poljoprivredno zemljište i sve one subvencije koje se dobijaju, preko poljoprivrede, tako da ta tri ključna inspektora su nam u ovom trenutku neophodna. Ja ću to i tražiti na koordinacijonoj komisiji da se otvore konkursi preko suka. Na sastanku se govorilo i o zakonskim obavezama i aktima koje inspekcije okruga primenjuju u svom radu. Jedna od obaveza je i uvođenje e-pisarnice koja u Pirotskom upravnom okrugu već postoji. Mi smo i kroz ovaj sastanak prošli i, skro, i kroz zakonske obaveze i podzakonske akte koji su vezani za rad uh, okruga, uh, tako da mislim da je, taj, uh, to, je to uvođenje e-uprave koje se sad uvodi i kroz e-agrar uh, preko lokalnih samouprava naravno izuzetno dobro, operativnije i brže za sve korisnike jer na mnogo lakši način dođu do potrebne informacije, do potrebnog dokumenta i na kraju skraćuje se to to vreme čekanja po šalterima i to je bila i jedinstvena zamisa o ministarstva da se kroz e-upravu podigne vidljivost i lokalnih samouprava, a i u da se umreže sve institucije. Koordinacijona komisija koja okuplja načelnike inspektorata za u martu, kada je i najavljen drugi sastanak načelnika okruga sa ministrom. Načelnica Pirotskog upravnog okruga Dragana Tončić će na sastanku tražiti otvarenje konkursa za prijem u radni odnos određenog broja inspektora koji bi radili na teritoriji Pirotskog okruga.